بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu Jalla Vala, neka su slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu uzvišenom i dolikuje. Neka su salavati i salami na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve njegove drugove ashabe i sve one koji ga slijede dosljedno do sudnjega dana. Svakako, nakon zahvale Allahu Jalla wa'ala, kako kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, nije zahvalan Allahu onaj koji nije zahvalan i ljudima. Na nama je svakako da se zahvalimo svima onima koji su učestvovali u organizovanju ovoga, ako Bog da, trodnevnog seminara. Moleći Allaha Jalla wa'ala da svakome onome koji koliko god je učestvovao u tome, da ga nagradi i da mu da onda kada mu bude najpotrebnije sutra na drugome svijetu, na sudnjemu danu. Ako Bog da, družit ćemo se, inša Allahu Teala, u ime Allaha Jalla Vala, tri dana. Od mene je traženo da obradim određenu temu. I dobio sam otprilike neka pitanja vezano za tu temu. Uz dužno poštovanje, kada sam pogledao malo ta pitanja, tako sam ja zaključio da ta pitanja, odnosno problemi o kojima govore ta pitanja, su samo posljedice. Problemi su nešto drugo. To što se dešava i to što se pokušalo kroz pitanja predstaviti predavaču da se o tome progovori, mislim da su to samo posljedice, da su problemi nešto drugo. Pa ako Bog da, ja ću govoriti u ova tri dana. Zatraženo je 6 predavanja, ako Bog da, nadam se da će biti 6 predavanja. Predavanja su vezana sve jedno za drugo. Znači, od početka do kraja najbolje bi bilo da se prisustvuje. Od početka do kraja. Mislim da ono što sam naumio da kažem i što ću se potruditi koliko mogu, koliko mi Allah dozvoli da kažem, da je to problem našeg današnjeg stanja i svega onoga što proizilazi iz toga. Pa ako Bog da, na ovom prvom predavanju sada, ja ću govoriti o blagodati naše vjere, blagodati Islama. Jer počesto nam je ovakvo stanje nemara, zapostavljanja ibadeta, zapostavljanja rada za Allahovu vjeru, zbog toga što nismo svjesni u kojoj blagodati živimo. Kada pogledamo druge, koji su dojučer bili nemuslimani, kada se prihvate Islama, potpuno su drugačiji. I za kratko vrijeme, mislim da se ne varam, da nas preteknu u dobrim djelima. Šta je s nama? Zašto je takvo stanje? Mi smo svjesni u onome u čemu se nalazimo. Rođeni smo od babe muslimana i majke muslimanke. Malte ne, naslijedili smo Islam. Nismo svjesni te blagodati. Drugo predavanje, naumio sam, dakle to je večeras negdje, 10 do 6, jeli? Kako je na programu. Zašto nemamo šerijatskog znanja? Zašto nemamo šerijatskog korisnog znanja? To je korisno, šerijatsko znanje je ogromno. Ali zašto nemamo korisnog, odnosno onoga po kojem radimo? Zašto već nismo naučili kako obavljati namaz? I dan danas da pitaš brata muslimana, sestru muslimanku o uvjetima ispravnosti namaza, o namaskim vađibima, namaskim ruknovima, zima, kad god dođe snijeg udari, postavljaju se pitanja o meshu, mestvama, tejemumu svake godine. Zašto već nismo savladali to znanje korisno, koje nam je potrebno da ga primjenjujemo? I drugo, mnogo.
Pa ako Bog da, nadam se da će večeras biti o tome govora. I sve je vezano jedno za drugo. Sljedeće, ako Bog da, sutra, je li prvo predavanje, odnosno treće, zašto ne radimo i po onome što znamo? Zašto ne radimo i po onome što znamo? Što znamo, evo, slušamo hudbe s vremena na vrijeme, seminare imamo, čitamo knjige, nadam se da ne kupujemo, da popunimo tamo regal, da uljepšamo svoju sobu i slično, već kupujemo da pročitamo, da se šta okoristimo. Zašto toga nema u praksi? Zatim sljedeće još veće pitanje, još veći problem, zašto ne radimo za Allahovu vjeru? Odnosno, kako i koliko radimo za Allahovu vjeru? Allah subhanahu wa ta'ala prejasno u suri El Asr, Mehmede, Meho, šta hoćeš s tim? Ženama se dol ne prenosi. Ha? Allah dželle ve ala u suri El Asr prejasno kaže, i tu suru manje više svi znamo, to je jedna od najkraćih sura, tri ajeta ima. Sura El Keusar, inna atajnake El Keusar je najkraća sura. Tri ajeta, međutim, gledajući broj harfova i broj riječi, ona je najkraća. Sura El Asr također ima tri ajeta. Jedna je od tri te najkraće sure. U tako kratkoj suri, Allah subhanahu wa ta'ala pojašnjava cilj našeg života na dunjaluku, način kako da uspijemo na dunjaluku i sutra na ahiretu. To je ono što svaki razumni vjernik i razumna vjernica žele. Trebali bi željeti. Njihov razum ovisi od toga. Jesu li razumni ili ne, shvataju li taj svoj cilj na dunjaluku ili ne. To je usko povezano jedno s drugim. Allah dželle ve ala u tako kratkoj suri, zbog čega imam Šafija rahimehullahu ta'ala i rekao da Allah dželle ve ala nije objavio ni jednu drugu kuransku suru koja govori o ovome, bila bi dovoljna. Sura El Asr bi bila dovoljna u zadnjem trećem ajetu, nakon što se Allah dželle ve ala zaklinje najvećom, jednom od najvećih zakletvi, kada kaže vel asr, tako mi vremena. Po pitanju ovog ajeta postoji više tumačenja i svako tumačenje koje uzmeš u obzir je i tekako veliko, zakletva je velika. Vel asr, tako mi vremena koje predstavlja naš život. Allah se zaklinje vremenom, vremenom u kojem živimo. Pa kažu isto tako el asr da je ikindija. Ikindija namaz je, najbolji namaz, srednji namaz, hafidhu ala salavati was salati al-wusta. Čuvajte sve namaze, a posebno srednji namaz, ikindiju namaz. Pa su došli brojni hadisi Allahovog poslanika alejhi salatu o onome koji propusti ikindiju, ili tako, kao da je izgubio porodicu toga dana. Odeš, vratiš se, nema porodice, nema kuće, nema žene, nema djece, nema, kao da nikada to nije postojalo. Tako je kada propustiš ikindiju bez razloga. U drugom hadisu, propala su mu sva dobra djela toga dana, ko ne klanja ikindiju. Da se pod riječi vel asr misli na ikindiju, opet je ogromna zakletva. Također se kaže ikindijsko vrijeme. I zašto se spominje ikindija namaz i ikindijsko vrijeme? Zato što to vrijeme brzo prođe. Zato što u tom vremenu čovjek gleda da što više uradi još posla, dunjalučkog posla, jer će pasti mrak, ne može više da radi. Pa hajde, pa hajde, pa hajde, i ikindija prođe. I ikindija prođe. Ali nakon te zakletve veliki Allah prejasno kaže innal insane lafi husr, zasigurno svaki čovjek će stradati. Sve jedan, od prvog do zadnjeg će stradati sutra na sudnjem danu. Džehennem, izuzev. Allah subhanahu wa ta'ala izdvaja. Ko neće stradati? Ko će se sigurno spasiti te propasti? Sigurno spasiti sigurne propasti. Ille ledine amenu, wa amilu salihat, otevasav bil haq, otevasav bil sabr. Oni koji budu vjerovali, činili dobra djela, preporučivali istinu i preporučivali jedni drugima strpljenje. Rad za Allahovu vjeru, koliko preporučujemo drugima istinu, koliko širimo Allahovu vjeru. O tome, ako Bog da, biće govora. I pravdanja mnogih nas zašto ne radimo za Allahovu vjeru. I kada uzmeš sve jedno pravdanje, sve jedno je neispravno. Zatim ono što je traženo od mene, a eto, vi ste tu ispred mene, druge ne vidim i nema potrebe da vidim. Brak i bračni problemi. To je traženo da se priča o tome. To sve dolazi zbog ovoga prethodnog. Što nisi svjestan blagodati u kojoj živiš, islama.
To je najveća blagodat kojom te Allah odlikovao. Što nisi naučio kako da živiš u islamu, pa između ostalog i u islamskom braku. Što ne radiš za Allahovu vjeru, znaj dobro da rad za Allahovu vjeru čuva tvoju vjeru. Onoliko, Allah je prejasno rekao, in tansurullah, yansurkum. Ako vi Allaha pomognete, Allah će vas. Ako vi budete Allahu vjeru, Allahu ne treba niko. Allah je bio kada nikoga nije bilo. Jel' tako? Hadisi, kuranski ajeti govore o tome. Nakon toga, Allah subhanahu wa ta'ala stvorio svijet, stvorio nas kasnije. Allah nije potreba nikoga, to je dokaz. I Allah je obećao, zagarantovao, čućemo, a i poznato nam je, da budućnost pripada islamu. Sigurno. Allah će uzdignuti islam iznad svake vjere. Zbog toga je slavo svoje poslanike, objavljivao knjige i na kraju došao sa pečatom svih vjerovjesnika Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam. Da uzdigne vjeru iznad svih drugih, makar drugima bilo mrsko. Budućnost pripada islamu. Za islam treba raditi. Hoće li nas biti u toj svjetloj budućnosti ili neće, to je do nas. Onoliko koliko pomažemo Allahu vjeru, toliko Allah pomaže nas. Onoliko koliko zapostavimo rad za Allahov vjeru, posljedice toga vraćaju se nas, nama i u našim životima. Zato mislim da su problemi u braku stvari posljedice našeg nemara prema Allahu i dželavala vjere. Ali eto, progovorit ćemo i o tome, progovorit ću o tome. I na kraju, dakle, šesto predavanje, ko bude mogao, jer sve ovo vezano jedno za drugo, kako da ojačam svoju vezu sa Allahom. To nam je najbitnije. Evo, malo je prije bilo, ko razumije arapski jezik, bilo je na kraju govora i o tome. Allah nam je najbitniji. Sve je krenulo od njega. On nas je stvorio. On nam je brojne blagodati dao. Evo i blagodati islama, da smo muslimani. Blagodati sunneta, da slijedimo sunnet Muhammeda sallallahu alihi wasallam. Blagodat potomstva, blagodati metka. A sve je to u Allahovim rukama. To može sad otići, tek tako, je li tako? Allah nas može usmrtiti. Sve prestaje. Sa mnogima mi održavamo vezu. Sa ženom svakako, tu je pored mene. Sa djecom moram. Ali sutra kada te spuste u kabur, svi će prekinuti vezu. Žena se vratiti. Djeca za 7 dana će početi, ako su odrasli, punoljetni, počet će razmišljati šta je babo ostavio, kome je ostavio onu bašću, kome ovu kuću, kako ćemo podijeliti, šta je ostalo na računu. I sa svima ti održavaš vezu, a sutra će te svi ostaviti. Koliko sa Allahom, Allahu se vraćaš, Allahu. Od njega si došao, njemu se vraćaš. On će te obračunavati sutra. Koliko se trudimo da imamo vezu s njim. Pa dakle, Allah dželle vala podario nam je mnoge blagodati. Kao što kaže u svojoj knjizi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ako biste brojali Allahove blagodati, ne biste ih mogli pobrojati. Od onoga momenta od kako nam je Allah udahnuo dušu, kada smo imali 4 mjeseca u majčinom stomaku, od tada, pa našeg dolaska u život na ovaj svijet, pa do trenutka naše smrti, kada bismo brojali koje nam Allah dželle vala ukazuje blagodati, ne bismo ih mogli pobrojati. Od tih blagodati jeste što nas je stvorio u najljepšem izgledu. Kao što Allah dželle vala kaže o tome, gdje? U Kur'anu, u kojoj suri? Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. U suri Tin, 4. ajetu. Znamo tu suru. Wat-tini waz-zaytun, wat-turi sinin, wa hadha al-balad al-amin, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Bili neko preveo, ne znam da li ovdje ima mushafa sa prijevodom na bosanski. Pa eto, ako ima koji hafiz prijevoda, bolje bi, nije problem. Ha? Kako bi se moglo prevesti ovo? Wat-tini waz-zaytun, wat-turi sinin, wa hadha al-balad al-amin. Ne znamo tefsir, ali barem možemo na lijevoj strani da pogledamo prijevod. Ha? Kako se prevodi? Prije mehe i malo neko. Onaj ko se javi, pitat ću ga dalje. Tako mi, smokve i masline. I Sinajske gore. I? Hajde, kod bi ova, od vas mogao to malo povezati?
Ovdje se Allah zaklinje, jel' tako, sa zakletvama? Tako mi, kažete, smokve i masline. I tako mi Sinajske gore. I tako mi ovog bezbjednog grada. Zaklinje se sa ove tri zakletve, za šta? Da je stvorio čovjeka u najljepšem izgledu. Tako mi smokve i masline. I tako mi Sinajske gore. I ovog bezbjednog grada, to je Mekka. Svi komentatori Kur'ana se slažu da je bezbjedni grad Mekka u ovom ajetu. Zasigurno smo stvorili čovjeka u najljepšem liku. I pogledaj kako kaže Allah dželle vala, laqad khalaqna. Zasigurno smo mi. Ovdje Allah dželle vala sebe spominje po... Razmišljate li kad čitate Kur'anske ajete? Ne govori Allah subhanahu wa ta'ala uvijek, ne persira sebe. Ovdje Allah ne govori u množini, jer Allah je kul huvallahu ahad, Allah je jedan. Ali ovdje kaže, zasigurno smo mi stvorili čovjeka. Kako mi? Ko mi? Meleki učestvovali sa Allahom, la, haša wa kella. Bože sačuvaj. Već Allah dželle vala sebe persira. Sebe spominje po veličini. Kada? Kada čitaš Kur'an, razmišljaj o tome. Zašto govori o sebi na ovakav način ovdje, zašto na drugom mjestu govori drugačije? Ha? Kada govori o posebnim svojim blagodatima, posebnim svojim znamenjima, posebnim svojim davanjima sebe persira. Iako su sve njegove blagodati ogromne. Ali kada govori o nečemu posebno značajnom, sebe spominje po veličini, kaže za sebe mi, persira sebe. I kako ti sad razumijevaš ovaj ajet? Zasigurno su mi čovjeka stvorili u najljepšem izgledu. Hm? Šta si mislio ovdje? Kako? Snagu i moć. Pa eto, možda kad bi ti ustao, pa da vidimo, ti to ispominješ, ne se. Ne, pa se već kažem, sporedi mi kao... U redu. Sad ovaj ajet, laqad khalaqna l'insane fi ahsani taqvim, mi smo zasigurno čovjeka stvorili u najljepšem izgledu. Šta si mislio ovdje izgled? Ima li još nešto? Kompletna konstrukcija tijela čovjeka. Ima li još nešto? Mozak, razum. Ima li još nešto? Karakter. Ima li još nešto? Ima li nešto najbitnije, Arab? Stvorili smo čovjeka u prirodnoj vjeri, najljepšoj vjeri. Iz čega to zaključuješ? Meho, ti si rekao, sad odgovaraj. Odakle vjera? Kako? Jesi ti to rekao od sebe? To jest, tačno jest. Allah je stvorio čovjeka u prirodnoj vjeri. I oni koji krste djecu sedmi dan znaju. Oni su svjesni toga, mi nismo svjesni toga. Muslimani toga nisu svjesni. Zašto oni sedmi dan krste djecu? Što krste djecu? Rođeno u islamu. Rodio se u islamu, zato ga krste. Ha? Međutim, odakle si ti zaključio da se to misli ovdje u ovom ajetu? To hoću. Ha, možda svašta bude kroz ova predavanja. Cilj mi je da malo više razmišljamo o Kur'anu, kako je reče Efendija na hutbi na početku. Zato što Allah najbolje zna, ova prva tri ajeta, u prvom ajetu se ne misli ovdje na smokvu i maslinu, od tini vo zitun, ne. Ima komentara, ali se ne misli na smokvu i maslinu. U drugom ajetu se spominje šta? Sinajska gora, o turi sinin. Sinajska gora, dakle mjesto. A Sinajska gora je šta? Po čemu je poznata? Po čemu? Objava Musa'u. وَهَادَ الْبَلَدِ الْأَمِينِ I tako mi ovog sigurnog grada, po čemu Mekka, po čemu je ona poznata? Po objavi Kur'ana. Dakle, pod smokvom i maslinom se misli na mjesto gdje najviše rađaju smokve i maslina. To je Damask i tu je bilo mjesto također objave. Naprotiv, najviše vjerovjesnika je došlo sa tog Šama. Iz Šama, nije samo Damask, Šam. Iz Šama. Pa se ovdje misli u prvom ajetu na mjesto objave većine poslanika. Zatim mjesto objave Musa. Zatim mjesto objave Muhammeda sallallahu alihi wasallam. Zato se u četvrtom ajetu Allah najbolje zna, misli najviše, mi smo stvorili čovjeka, svakako u najljepšem izgledu ovako, ali u najljepšoj vjeri. Na fitri, na prirodnoj vjeri. I to je posebna blagodat. Jesmo, stvorili smo, kaže Allah, dželovala i čovjeka u najljepšem izgledu, konstrukciji. Jedino ljudsko stvorenje hoda na dvije noge. Pogledaj, sva druga stvorenja, ne? Nisu uspravna.
I ostalo. Kada uzmeš, kako kaže Hašej, ne znam kako ga vi oslovljavate, Elvedin Pezić, čudim se doktorima medicine koji ne vjeruju u Allaha. Čudim se doktorima medicine koji ne vjeruju u Allaha. Kada čovjeka otvore i vide kako funkcioniše čovjekov organizam, a ne vjeruju u Allaha. Slično, Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suri Al-Isra, وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ. Opet kaže, mi smo počastili Ademovo potomstvo. Kaže, mi smo počastili Ademovo potomstvo, odlikovali ga. Pa spomni Allah dželle veala između ostalog šta je dao, da bi na kraju tog 70. ajeta rekao, وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. I mi smo im dali velike prednosti nad svim drugim stvorenjima koje smo stvorili. Opet pogledaj i uvijek na ovakav način svoju pažnju usmjeri, okreni se, razmisli zašto Allah subhanahu wa ta'ala sebe spominje po veličini. I ovdje kaže, keremna, mi smo počastili. Faddalnahum, mi smo ih odlikovali. Dakle, to su posebne počasti, posebne odlike. Kome? Ljudima. Svima. A posebno vjernicima. Što se tiče blagodati naše vjere islama, kojih bismo trebali biti svjesni. Ko ne zna upoznati, ko zna podsjetiti se, a i onaj koji namjerno želi da ih zaboravi, da nije svjestan svoje vjere, upozoriti ga. Jedino vjera islam je potpuna vjera. Jedino vjera islam je potpuna vjera. Mimo islama ne treba ti ništa više. Allah ti je u islamu dao sve. To ne kažem ja, kaže Allah. Zadnji ajet ili jedan od zadnjih ajeta koji su objavljeni, postoje razilaženje kod učenjaka. Treći ajet sure Al-Ma'ide, odnosno dio trećeg ajeta sure Al-Ma'ide, svima nama dobro poznat, je li tako? El-Jevme ekmeltu lekum dinekum wa etmemtu alikum ni'meti wa raditu lekum ul-Islame dina. Ajet objavljen na oprosnom hađu Allahom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, u kojem kaže Allah, kako stoji u prijevodu, danas sam vam vašu vjeru upotpunio. Završena vjera, upotpunjena, potpuna. I time sam svoju blagodat prema vama upotpunio. Iz čega se zaključuje? Da ćeš Allahove potpune blagodati najviše uživati kada? Kada budeš slijedio njegovu vjeru u potpunosti. Kada se zadovoljiš njegovom vjerom. Sve što ti bude potrebno tražiš u njegovoj vjeri. Za sve svoje svakidašnje probleme budeš tražio odgovor u Allahoj vjeri, sigurno ćeš naći. Zašto? Čućeš. I kaže, وَرَدِيْتُ لَكُمُ الْإِسْلَامِ دِينَ. I zadovoljan sam da vam islam bude vjera. Ko je zadovoljan? Allah, iznad sedam nebesa. A danas, Bošnje i drugi muslimani svojom praksom, svojim životom govore da nisu zadovoljni. A Allahu ćemo se svi vratiti. Mimo Allahove vjere traže nešto drugo. I kad god uzmu nešto drugo, od Allahove vjere moraju da ostave. Možda bismo poplavili ovdje, ali dobro bi bilo da se donese puna čaša vode. Pa da vidiš. Stavi običnu kašičicu, vidjet ćeš da će nešto izaći. Vjera je potpuna. Kako kaže Ibn Kathir rahimehullahu ta'ala, poznati komentator Kur'ana, kada komentariše ovaj ajet, kaže i nema upotpunjavanja nakon Allahovog upotpunjavanja. Allah je najbolje upotpunio vjeru. I završeno je. Što god se uvede ili uzme i prisvoji vjeri, nešto od vjere mora izaći. Pa jedino naša vjera je potpuna. Mi nismo svjesni kolike nam je Allah blagodati, počasti, koliko nam je Allah olakšao što nas je učinio sljedbenicima ove vjere. Da čitamo malo o prethodnim vjerama, kakvi su bili propisi.
šta bismo onda, kakvi bismo onda bili naš vjernici? Kako bismo onda praktikovali vjeru? Sa ovako lahkom, ovako potpunom, ovako lijepom vjerom izigravamo se. U prethodnim vjerama to možemo naći u Kur'anu i šaret. Teuba, iskrena teuba za grijeh koji bi se počinio je bila ubistvo. Da se ubiješ. Znak iskrenog pokajanja, da se pokajao za grijeh neki, da se ubiješ. U suri Al-Bekare možemo naći. Kod nas digneš Allahu dželle veala ponizno, skrušeno ruke, sjetiš se Allaha, njegove veličine, sjetiš se šta si prema toj veličini Allaha dželle veala pogriješio, čvrsto odlučiš da nećeš se više vratiti tom grijehu, zatražiš od Allaha pomoći da te učvrsti na tome, Allah će ti sigurno oprostiti. I ti dalje živiš, u životu si. Drugi nisu imali prilike za to. Jedno od Allahu dželle veala lijepih imena je Es-Sitir. U jednom od brojeva Asra pisao sam o tom imenu. Onaj koji skriva grijehe, prekriva grijehe. U prethodnim narodima grijeh Allah nije skrivao. U narodima, generacijama prije dolaska Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, dakle kod Benu Israila, Allah nije skrivao grijehe. Već se kaže, ukoliko bi se grijeh učinio čak iza zatvorenih vrata, između četiri zida osvanuo bi ispisan na vratima. Tako se prenosi, Allah najbolje zna. Osvanuo bi ispisan na vratima. Nema tog stolara da je ostalo i u našom ummetu koji bi namijenio nam vrata. Koji bi nam vrata namijenio. Allah te nagradi svaki. Grijeh bi bio ispisan na vratima. Allah skriva naše grijehe. Subhanallah, mi ih razotkrivamo. Kao što je došlo u hadisu da čovjek ustane, Allah ga sakrio, spustio svoj zastor na njega, a čovjek ustane i počne govoriti, uradio sam to i to, to i to. Takvima Allah neće oprostiti, drugima oprašta. U prethodnim narodima je bilo da se namaz, kao što nam je poznato, svima je bio propisan. Svima, svim narodima. Ali je rečeno u hadisu, vjerodostojnom, poslanik alejhi selam spominje koje je blagodati dao posebno njemu, za razliku od svih drugih vjerovjesnika i poslanika. A to znači, dakle, i njegovom umetu, pa kaže, وَجُعِلَتْ لِيَ الْأَرْضُ مَسْجِدًا وَطَهُورًا. I cijela mi je zemlja učinjena mesdžidom i čistom. Gdje god se nađeš, možeš klanjati. Kod prethodnih naroda je bilo da moraju doći iz dalekih mjesta da klanjaju obave namaz na jednom mjestu. Nema u kući, nema u bašči, zatekao se ovdje ili ondje, ne, samo se na ovom mjestu obavlja. U prethodnim narodima je bilo kada čovjek se unečisti od neku nečistoću, kane mu nečistoća na odjeću, to se nije moglo oprati, to se moglo samo skratiti, odsjeći i baciti. Čak pojedini kažu, komentatori, učenjaci, ako bi palo na kožu, da taj dio kože se morao iskružiti. Allah najbolje zna. Kod nas očisti na ovaj način, zavisno koja je nečistoća, vodom ili nečim drugim, nekim drugim čistećim sredstvom. I brojne druge blagodati. Allah nam olakšao vjeru, Allah nam upotpunio vjeru i trebamo se zadovoljiti našom vjerom. Ali ne možemo je praktikovati ako je ne budemo učili. Doće sljedeće predavanje o tome. Ne možemo praktikovati svoju potpunu vjeru. Zašto tražimo nešto drugo? Nismo svjesni, ne znamo da je to riješeno u našoj vjeri. Da, odgovor postoji za to u našoj vjeri. Pa naša vjera je potpuna i ne tražimo mimo nje drugu vjeru. Čuo se, sa ovom vjerom je Allah zadovoljan. وَرَضِيْتُ لَكُمُ الْإِسْلَامِ دِينَ. I zadovoljan sam da vam Islam bude vjera. Allah je, sviđalo se to ili ne sviđalo nekome, Allah je sa Islamom dokinuo sve prethodne vjere. I Allah je zadovoljan sa ovom vjerom.
trebali bismo biti i mi. Zadovoljstvo nije na jeziku. Jezik hoće reći svašta. Jezik ne govori uvijek istinu. Znamo. Onako kako živiš, tvoj život, od kako si postao svjestan, od kako učiš vjeru, tvoj život pokazuje ono što je unutar tebe. Jezik može svašta reći, ali ono na čemu ustrajavaš, što je ogledalo tvoje unutrašnjosti. Možeš mi pričati, ali dokaži. Ali dokaži. Djela su dokaz onoga što se nalazi unutra. Prejasan hadis, je li tako? Dobro nam poznato da Abdullah ibn Mas'uda radijallahu ta'ala, kada Allahov poslanik alihi sallam govori o razvoju čovjeka, djeteta u majčinom stomaku, zatim nakon toga prelazi i spominje jednu zastrašujuću činjenicu da će biti ljudi koji će činiti djela stanovnika dženneta, pa će ih preteći ono što je zapisano u njihovoj knjizi, počeće raditi djela stanovnika džehennema i ući u džehennem. Umrijeti i ući u džehennem. Zatim spominje da će biti ljudi koji će činiti djela stanovnika vatre, džehennema. Pred kraj svoga života preteće ih ono što je zapisano u njihovoj knjizi, pa će početi činiti djela stanovnika dženneta i ući u džennet. Allah je pravedan. Šta znači ovo? Preteće ih njihova knjiga. U knjizi je pisalo da su bili licemjerni. Da su bili licemjerni. Da se nije to nalazilo u njihovim srcima. Pred kraj života mora da izađe ono što je u srcu i da se obistini u djelu. Zato kaže poslanik alihi salatu wasalam da u ljudskom organizmu ima jedan organ, u ljudskom tijelu ima jedan organ, ukoliko je on zdrav, zdrava su i jezik zdrav, riječi zdrave, djela. Djela, tvoja djela su najbolji pokazatelj onoga što se nalazi u unutrašnjosti. Treba čuvati unutrašnjost, treba čuvati srce, posvetiti mu maksimalnu pažnju. Zadnja sura u Kur'anu je koja? Kul a'udhu bi rabbin nas, to znamo svi. Vjerujem da znamo svi, većina, svi. Znamo li otprilike prijevod njen? Hoćeš nam iscitirati prijevod? Ajde, budemo. Oni se kažu zaštitu gospodara ljudi, vladara ljudi, Boga ljudi, od zla šetana napada koji unosi zle misli u srca ljudi i očinaju ljudi. Tamam. Jesmo čuli svi? Jesmo. O čemu ova sura govori? Znači, kratko, sad ti kažem koja je poruka ove sure. Tražim od tebe da mi kažeš poruka ove sure. Glavna poruka ove sure je šta? Pazite, Kur'an se završava s ovim. Mora da bude neka posebna poruka. Koja je? Šta si rekao? Da se čuvamo. Da se čuvamo džina i šeitana. Pa ja zato se nam najdraža predavanja o džinima i šeitanima i sudnjem danu i nečemu trećem da ne govorim. Da se čuvamo ili da čuvamo nešto od džina i šeitana. Šta? Srce? Kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min šerril vasvasil hannas, alladhi yuvasvisu fi suduri nas. Da se čuvamo šeitana napasnika koji ubacuje vesvese u ljudska srca. Sa tim je završen Kur'an. Sa brigom o srcu. I spominju se šeitan, jeste prija, on se na kraju spominju ko? Spominju se ljudi. I ova sura je dobila naziv ljudi. Šeitan ima šta od njih da nauči. Ljudi više mogu, odnosno loše društvo više može da pokvari čovjeka. Dakle, sura završava, Kur'an završava sa brigom o srcu, sa brigom o svojoj unutrašnjosti, jer na njoj se sve gradi, i riječi i djela. Zato je došlo u Kur'an i Kerimu na drugom mjestu يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Toga dana neće koristiti niti imetak, niti potomstvo sudnjeg dana, ništa ti tvoja djeca neće moći pomoći, ništa ti imetak kojeg si imao na dunjaluku, gomilao, svoj život trošio, potrošio za njega, da bi imao što više i više, sutra se s njim nećeš moći otkupiti, koristit će ti samo čisto srce. Čisto srce koje
se reflektovalo u spoljašnjosti, njegova čistoća. Odnosno, radio si po tome. Radio si po tome. Zato, dakle, treba dobro voditi računa o čistom srcu. Dokaz da smo zadovoljni sa islamom jeste rad po islamu. Život po islamu. Može se svašta reći, ali tvoj život, tvoja djela pokazuju jesi li zadovoljan ili ne. Allah je zadovoljan. Na drugom mjestu kaže svima nama dobro poznati ajet 19. ajet sure Ali Imran, inna dina inda Allahi l'islam. I često to muslimani u debatama, diskusijama sa nemuslimanima kažu, vidite, Allah je, kod Allaha je jedina vjera islam. Dobro, ili kod tebe? Ili kod tebe u tvom životu? Ako bismo uzeli tačan prijevod ovog ajeta, al inne dine inda Allahi l'islam, pod dinom najčešće prevodi se kao vjera. Allah najbolje zna, ispravniji prijevod je život po islamu je jedino vrijedan kod Allaha. Din je život, rad po islamu. Kaže se, kema tu din tu dan. Kako zaradiš, tako ćeš i naplatiti. Kako budeš radio. Pa ovdje kaže Allah dželle vela, inne dine, doista život, rad po islamu je kod Allaha jedino primljen. Dakle, to je dokaz i protiv tebe. Nije samo protiv drugih. Allah subhanahu wa ta'ala je zadovoljan samo time. Da se živi po islamu, odnosno da islam je šta? Islam i musliman. Islam znači pokornost, predanost Allahu. Musliman je onaj koji se preda Allahu. Nije musliman onaj koga su rodili roditelji, majka i babo muslimani. Rođen u islamu. Onaj koji nosi, kada izvadi ličnu kartu, vidiš mu muslimansko ime. Pročitaš. Musliman je onaj koji je predan Allahu. Esleme, yuslimu, glagol u arapskom jeziku ima značenje predanosti Allahu. Allah naredio, radim. Allah zabranio, ostavljam. To je musliman. Nakon što izgovori šehadet, ešhedu en la ilaha illallah, wa ešhedu enne Muhammeden Rasulullah, na takav način živi. Predaje se Allahu. Ima starijih, bili su u Bosni u teškim vremenima, vremenima rata, znali su šta znači, možda su neki i doživjeli, kada mu neprijatelj uperi pušku u njega i kaže tako i tako ima da radiš. Jel radio? Jesi radio. Zašto? Da sačuva svoj život. Gdje? Na dunjaluku. A ti bi da budeš musliman, a da ne radiš, da se ne pokoravaš Allahovoj naredbi, a opet da uđeš u džennet, malo sutra. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, nisam vas stvorio, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَبُدُونَ. Nisam stvorio ni jednog čovjeka, ni jednog džina, osim da me obožavaju. Ovaj ajet pojašnjava naš cilj na dunjaluku. Drugi ajet pojašnjava Allahov cilj našeg stvaranja na dunjaluku. Kako stoji u suri Hud, 119. ajetu, illa men rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. U 118. ajetu spominje se razilaženje, pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, osim onih kojima se Allah smiluje, a zbog toga ih je stvorio. Allah je stvorio ljude na dunjalku da im se smiluje na ahiretu. Allah ne se stvorio i doveo na dunjaluk da bi nam se smilovao na ahiretu, ali ne može se zadobiti Allahova milost bez ibadeta. Zato je rekao, nisam vam stvorio osim da me obožavate. Obožavajte me, pa ću vam se smilovati i ući ćete u džennet. Također Allah subhanahu wa ta'ala u suri Ali Imran na drugom mjestu kaže, وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينَ فَلَيُقْبَلَ مِنَ. Onaj koji bude tražio vjeru mimo islama, bude tražio i živio po njoj. Odnosno, ko ne bude živio po islamu, tomu neće, takav život mu neće biti primljen kod Allaha. Fala yuqbala min wa huwa fil akhirati min al khasirin. I on će biti od stradalnika na drugom svijetu. Allah je zadovoljan islamom i mi trebamo biti zadovoljni islamom. To je posebna blagodat. Allah nam je objavio nešto s čim je zadovoljen i poslao poslanike i objavio knjige. Dato nam je sve. Subhanallah, otvori islamske knjige koje govore
o svim segmentima u islamu, o ibadetu, sve je definisano. Sve. Ibadet završen. Kako se obhoditi prema roditeljima, kako se obhoditi prema supruzi, čućeš, kako se obhoditi prema djeci, kako prema bližnjoj, daljnjoj rodbini, kako prema komšijama, kako prema muslimanima, kako prema učenim, kako prema neukima, kako prema nemuslimanima, sve, sve, sve regulisano. Allah je zadovoljan time. Ne možemo se ne zahvaljivati na ovoj blagodati islama. Zatim, islam je sveobuhvatna vjera. Ovo je slično kao i potpuna. Sveobuhvatna vjera. Dakle, sve je regulisano. Allah kaže, ma ferratna fil kitabi min šej. Mi u knjizi ništa nismo izostavili. Kažu komentatori, postoje dva značenja ovoga ajeta. Mi u knjizi Levhi Mahfuzu nismo ništa izostavili, sve je zapisano što će se desiti do sudnjega dana. A drugo tumačenje jeste da se pod knjigom misli na Kur'an. Mi u knjizi Kur'anu ništa nismo izostavili od onoga što vam je potrebno da uđete u džennet. Sve stoji tu. Samo treba čitati, učiti, izučavati. Hoćemo džennet, Allah subhanahu wa ta'ala, kod njega je džennet skup. Ela inne sil'ata Allahi l'galije. Ela inne sil'ata Allahi l'dženne. Allaha roba je skupa. Allaha roba je džennet. I drugi kur'anski ajeti koji govore o tome, وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ. Mi smo ti objavili knjigu o Muhammede u kojoj je pojašnjenje za sve. Islam je jasna, precizna vjera. U islamu nema kontradiktornosti. Slušajte ranije poznate predavače Ahmeda Didata u sadašnje vrijeme, Zakira Naika, doktora i drugih, koje kontradiktornosti spominju iz drugih vjera. U islamu nema kontradiktornosti. U islamu nema kontradiktornosti. Između Kur'ana i vjerodostojnog hadisa nema kontradiktornosti. Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَلَوْكَانَ, nakon što nas postiče na učenje, izučavanje, razmišljanje Kur'ana. اَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ. Zašto oni ne razmišljaju o Kur'anu? Nakon toga kaže وَلَوْكَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اِخْتِلَافًا كَثِيرًا. Da je Kur'an od nekoga drugog, vidjeli bi mnoga razilaženja, mnoge kontradiktornosti. Ali on od Allaha. Sunnet je objava od Allaha. Hadis vjerodostojan je objava od Allaha. Nemojmo to nikada zaboraviti. Ela inni utitu l-Qur'ana wa mithlahu ma'ahu, kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, zasigurno mi je dat Kur'an i nešto slično njemu, sunnet. Poznato nam je li tako da je Džibril svake godine dolazio poslaniku Muhammedu sallallahu alihi wasallam u mjesecu Ramazanu i s njim učio Kur'an. U zadnjem Ramazanu dva puta, a je li ti poznato da je s njim učio i sunnet, objavljao, obnavljivao sunnet? Ponavljao hadise, kako bilježi imam Darimi u svome sunenu. Kur'an i sunnet su objava od Allaha. Između Kur'ana i vjerodostojnog hadisa nema kontradiktornosti. Pa bi neko možda rekao, dobro brate, ali vidiš ti kod nas razilaženja, kontradiktornosti, podjela. Ha? To je ljudski nefs. To dolazi od nas. Onaj ko se drži Kur'ana dosljedno, ko se drži sunneta dosljedno, nema mnogo razilaženja. Razilaženje odakle dolazi? Dolazi od našeg neznanja, zato što svako od nas želi da priča, a naši prethodnici su rekli kada bi ušutjeli oni koji ne znaju, ne bi bilo razilaženja. Priča li svako o medicini? Kad tamo otvore čovjeka da neko dođe neuki pa kaže ovo bi trebalo prespojiti ovako, ovo bi trebalo prespojiti ovako, ajde reci. Ne smiješ, brate, što čovjek umre, valja ga nosi na svojoj grbači, sutra pred Allahom treba odgovarati za njega. I za njega ostadeše djeca je timi. Aha, a tamo u financijama smiješ tam, ne smiješ ni tam. Gdje smiješ? U Allahove vjeri. Nismo svjesni blagodati Allahove vjeri. Nismo svjesni veličine Allahove vjeri. A Allah je vjeru objavio zbog čega? Zbog čega islam i namaz u islamu i post i zekat i hadž i kaaba i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, zbog čega? Zbog Allaha. Onaj koji ne vrednuje Allahovu vjeru, taj ne vrednuje Allaha.
Onaj koji ne veliča Allahovu vjeru, taj ne veliča Allaha. Onaj kome nije sveta Allahova vjera, njemu nije Allah svet. Govori šta god hoćeš, ali to je tako. To je tako. Onaj ko ne drži do vjere, taj ne drži do Allaha. Onaj koji svašta priča o Allahovoj vjeri, taj svašta priča o Allahu. Vratite se na 33. ajet sure Al-A'raf. Često ga spominjem. Allah subhanahu wa ta'ala u tom 33. ajetu je poredao grijehe koji su spomenuti. Od najlakšeg do najtežeg. Pa se spominje da je Allah zabranio fevahiš, razvrat i tajni javni. Spominju se grijesi. Spominje se neopravdana primjena sile, zulum. Spominje se na četvrtom mjestu širk Allahu. Na zadnjem mjestu wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, i da o Allahu govorite ono što ne znate. Na zadnjem mjestu, na kraju. Kaže Ibnul Qayyim, rahimahullahu ta'ala, čuli smo svi za njega i otprilike njegovo nam je znanje poznato koliko ga je imao. Kaže, Allah je ovom ajetu poredao od najlakšeg do najtežeg grijeha. Zato što onaj koji govori o Allahu bez znanja, odnosno o njegovoj vjeri bez znanja, upašće u širk. Upašće u zulum. Ako čini zulum Allahu, kako je došlo u suri Lukman, inne širke le zulmun azim, doista je širk najveća nepravda, najveći zulum. Ako čini Allahu, Allah ga stvorio, a on mu smatra nekoga ravnim, upašće u zulum svakome drugom. Ako je upao u širku, upašće u svaki drugi grijeh. Ako je ohalalio nešto prema Allahu, ohalalit će prema ljudima, odnosno spolne organe će, pa će se činiti razvrat. Opasnost govora o Allahove vjeri bez znanja. Otuda nam dolazi i razilaženja i cijepanja, i ne može brat s bratom, ne može sestra sa sestrom, zato što svako hoće da priča o vjeri. Za vrijeme poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, znalo se, Zaid ibn Sabit je za Feraid, nasljedstvo. Pitajte Zaida za nasljedstvo. Muaz ibn Džebel, halal i haram, fik, pitaj Muaz ibn Džebela. Ibn Abbas, najbolji poznavalac tefsira, Kur'ana, pitaj Ibn Abbas, a to. Ibn Mes'ud, najbolje poznavao povode objave Kur'ana, kur'anski hajata i sura, to pitaj Ibn Mes'uda. Nisu bili mevsue, enciklopedije, svi pitaj svakog. Što god hoćeš, ne. Znalo se ko šta priča. Razilaženja su došla poslije. Kako kaže Alija radijallahu ta'alan, od Allahovog poslanika alihi salacom je preneseno, uzeo je pljuvačku i stavio. Kaže ova tačka. Ovoliko je znanja prenešeno od Allahovog poslanika alihi salacom. Malo. Doći ako Bog da na sljedećim predavanjem, mi hoćemo sve nešto aktuelno, nešto posebno, nešto o čemu niko ne govori. Ha, ovaj govori, to je dobar. On je došao s nečim novim. On smije jedino reći. Ha? Imam Malik, kaže, imam Malik, Malik. Imam Medine. Jedan od četverice velikih imama kaže, najbolje znanje jeste ono znanje koje je prisutno među ljudima, a najgore znanje jeste ono čudno, novo znanje. Zašto je najbolje znanje ono što je prisutno među ljudima? Zato što su ljudi potrebni tog znanja, zato je i prisutno. A ti dolaziš s nečim novim, nečim čudnim, niko o tome ne priča. To je najgore znanje. Dakle, naša vjera je zasigurno vjera jasna, precizna, sve definisano. Nema kontradiktornosti. Kontradiktornosti dolaze od nas zbog našeg neznanja ili zbog našeg nerazumijevanja. Imamo mi znanja, pojedini imaju znanja, enciklopedija, hard diskovi, puni. Ali to znanje nije stekao pred nekim učenim, sjedio i pitao, dobro, ovo je ovako, je li to tako, ja sam zaključio, je li to doista tako? Šta Allah kaže u ovom ajetu, je li tako, jesam ja dobro razumio taj ajet? Ne, mi čitamo. Čitamo neke stvari koje smo možda trebali čitati i učiti te nakon 20 godina. Osnovno, prvo znanje ne učimo. Često ja pitam ovako na skupu. Imanski šarti. Joj, pa to zna svako. Nemoj nam o tome živio. Vjerovanje o
meleke, poslanike, knjige, sudnji dan, Allah odr. Dobro, brate, nije problem. To su ruknovi, temelji, sastavni dijelovi naše vjere. Bez toga čovjek ne može biti vjernik. Tamam. Ali daj mi ti reci kako ti vjeruješ u Allaha. Vjerovanje u Allaha ima svoje temelje. Vjerovanje u poslanike ima svoje temelje. Vjerovanje u meleke, ne možeš samo reći ja vjerujem u meleke. Pa dobro, kako vjeruješ u meleke? Ajme reći kako vjeruješ. U šta moraš da vjeruješ da bi se reklo, e, jesi ti vjeruješ u meleke. Mi to ne znamo. Ali znamo neke tamo druge stvari. Kako, koga okarakterisati i etiketirati. A to kažu razumni ljudi, obični ljudi, i to ćemo mi potvrditi svojim razumom, kažu, ha, ta'amul kibari summu sigar. Hrana odrasli je smrt za novorođenčad, je li tako? Ti ono što jedeš krumpiršu, maslanci i ostalo, haj dadni bebi. Možeš dati, ugurati u usta, šta će biti, umrijet će. A ti ono što trebaš nakon 20 godina da čitaš, ti hoš sada čitaš, umrijet ćeš bolje. Srce će ti zlajzat. Islam je vjera do sudnjega dana. Od blagodati Islama je da je to vjera do sudnjega dana. Ona ostaje do sudnjega dana. Allah je zagarantovao da će ona opstati do sudnjega dana. Za prethodne vjere, pogledajte Allahovu ljubav prema Islamu. Allahovo zadovoljstvo sa Islamom. Prethodne vjere Allah nije zagarantovao da će ih čuvati. Objave nije zagarantovao da će ih čuvati. Samo zagarantovao za Kur'an. Kako kaže u 9. ajetu sure Al-Hijr, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Zasigurno mi smo objavili ovaj dhikr, Kur'an. Zašto se Kur'an zove dhikrom? Jedno od imena Kur'ana je dhikr, da se uči i čita i da se putem njega ostvaruje čvrsta veza sa Allahom, da se kroz Kur'an sjećaš Allaha. I mi ćemo nad njim djeti, mi ćemo ga čuvati. Wa inna lahu lahafidhun. Ko ako uči arapski jezik zna koliko ovdje ima potvrda da će Allah zasigurno očuvati Kur'an. Islam je vjera najboljeg morala. Ja kažem Islam, ne kažem muslimani. Ja kažem Islam je vjera najboljeg morala. Nećeš naći vjeru, nećeš naći vjerska učenja da toliko potenciraju na lijepo ponašanje i da toliko vrednuju lijepo ponašanje, moral, kao što to čini Islam. Kao što to čini Islam. Traži od svojih sljedbenika muslimana da budu takvi. Naprotiv, kaže se kroz hadise Allahovog poslanika alihi salatu wasalam da će lijepo ponašanje biti najteže na vagi vjernika na sudnjem danu. Pa kada je bio upitan šta najviše ljude uvodi u džennet, rekao je etakva wa husnul huluk, bogobojaznost i lijepo ponašanje. Želimo da nam vaga bude teška. Zašto? Da bismo ušli u džennet. Jedno od sigurnih najtežih dijela na sudnjem danu nakon tevhida jeste lijepo ponašanje. Pa je došlo u hadisu da su najdraži Allahu i da su najpotpunijeg imana oni koji su najljepšeg morala. Da će poslaniku Muhammedu alejhiselam na sudnjem danu biti oni koji su najljepšeg morala, njemu najbliži. Da osoba sa lijepim moralom dostiže stepene onoga koji stalno klanja, stalno posti. Pričaj. Možeš spominjati tekstove kojima Islam traži od nas da mi uljepšamo svoje ponašanje. Vjerovatno ste čitali, slušali, gledali od šeha Muneđida, ima kratko isječak. Kada govori o starici na zapadu, ovdje negdje, koja je u 93. godini primila Islam. 93. kršćanka koja je primila Islam. Šta ju je ponukalo da primi Islam? Ha. Živjela je, ostavili je, njena djeca je ostavila u zgradi, da živi sama, 93 godine. Sa štakama ili sa štapom uzlazi i slazi. I tu je živio musliman, koji nije govorio puno svojim jezikom, ali je svojim primjerom. Ona onako stara, 93 godine, ponekada nešto nosi sa sobom iz grada, on uzme i do ulaznih vrata odnese. Par puta. Da bi to nju zainteresovalo. Što to on čini? Zbog čega? Pa kaže, jel ti neko platio za to? Kaže, jest. Plaćeno je meni za to.
Kaže, hajdi, mislila sam da je to moje dijete, sin, rekao, mati u mene izađe nekad u grad, vraća se s pijace, gdje živ bio tistu u njen komšija pomozim. Kaže, jes, plaćeno je to mene. Hajde, kaže, sigurno je to neko od moje djece. I ponavljalo se, nije više mogla da, da miruje. Pa kaže, jel ti neko od moje djece to platio? Kaže, ne. Nisam ništa konkretno dobio ovako. Ali ima nešto konkretnije u što vjerujem. Kako kažu učenjaci, vjernik gleda u ahiret. Kao što svi ljudi gledaju u dunjaluk svojim očima, vjernik gleda u ahiret svojim srcem. Ubjeđenjem koje se nalazi u njegovim srcu. Da će sutra Allah dželle ve ala zasigurno to vrednovati na njegovoj vazi. Lijepo ponašanje. Pa kaže, naša vjera islam uči nas da tako postupamo po starijima, prema starijima. I žena u 93. godini prima islam. Kaže, hoću ja da budem takav. Hoću da ja budem sljedbenica te vjere. Kaže, šejh Muneđid, to je bilo za Ikindiju. Otišla je, kaže, gdje, kako da primim islam, kako da postanem sljedbenica islama. Hoću mi vrednovati vjeru svoju ovoliko. Kaže, kako, gdje mogu? Kaže, ima islamski centar tu i tu, na Ikindiju. Zajaci umrla. Na Ikindiji primila islam, zajaci umrla. Treba je sad ukopat. Djeca ne znaju za njeno primanje islama. I hoće da ju ukopaju u svoje groblje. Kaže, ne, ona je primila islam. Evo, kaže, mi ne vrednujemo to. Muslimanka, nije joj mjesto tamo među nemuslimanima. Kaže, sin, vidim ja, kaže, da si ti onaj toliko, onaj, kako bi se reklo, uporan. Na nju ukopaš među muslimane. Oš ti kupnju od mene. Svoju rođenu mater prodao je za 5000 eura. Za 5000 eura. Šejh Muneđid, možete naći priču o tome. Za 5000 eura svoju rođenu mrtvu mater prodao. Kaže, evo. Pa normalno, kad je nije za života vrednovao, šta će sad pogotovo kada je umrla. Ali pogledaj islama. I mnogi drugi primjeri, čuli ste možda na jednom od predavanja, spominjao sam kazivanje Ibrahima Duvejša, također jednog od doktora šejhova, koji spominje ovako naš moral, ahlak, znaš, kakvi smo. Spominje trojicu mladića koji su došli ovdje negdje kod vas na zapad i kaže, imali su nekog posla, iznajmili stan, kada je trebalo da isplate, gazdarica ih nije našla. Isparili. Sve su oni dogovorili, kada je trebalo, nisu kaparisali, kada je trebalo, nema ih. I spominje šejh slučaj onda svoga prijatelja, koji je došao, Allah dao, iz svoje mudrosti da udari na istu ženu, da potrefi na istu ženu. Našao u oglasima, iznajmljuje se stan, došao pred vrata i kaže, eto, ja sam došao iz Saudijske Arabije, odakle si, kaže, došao? Kaže, ja iz Saudijske Arabije, musliman, kaže, ne može, kod mene muslimani ne mogu stanovati. Što? Pare, mjesec dana, kaže, kod mene muslimani ne mogu stanovati. Kaže, vidim ja da nije više problem hoću li ja stanovati ili neću. Dat njoj pare ili nekome drugom, svejedno je meni. Ja vidim da je problem u nečemu drugom. Da se stvorila loša slika o muslimanima. Kaže, pa je mene zainteresovalo. Šta je? Zbog čega? Zašto ne mogu? Pare, kvadratura. Kaže, prije tebe su trojica mladića takvi kako izgledaš ti stanovali. Kad su trebali da plate, nisam ih našla. Kaže, vidim ja da se stvorila doista pogrešna slika o islamu. I rekao sam, na meni je da se potrudim da popravim tu sliku. Pa kaže, sad ti plaćam. Nećeš mi doći posle mjesec da tražiš od mene, evo sad plaćam. Kaže, ne može, volan, šta ti je, vrati se. Kaže, dajem ti duplo više. Koliko je kirija, toliko, daću ti duplo više. Ne može. Na kraju je nekako pristala. Kaže, međutim, pogledaj kako je imala mišljenje. Nemoj da zaboraviš kako je imala mišljenje o islamu. Stekla kroz ovu trojicu. Kaže, svaki dan, kad sam se vraćao s posla, a kaže da bih došao do svoje sobe, na drugom spratu morao sam da prođem kroz hodnik koji je bio u sklopu zgrade, u sklopu stana, pa bi morao da prođem pored nje. I svaki dan kada bi se vraćao, viđao bi nju i davao bi joj hediju. Svaki dan, mjesec dana, hediju.
I kaže, došlo vrijeme, ja moram da idem. Kaže, sišla na ulicu, ispratila me, zaplakala za mnom i kaže, sinko, nemoj da umireš osim na toj vjeri na kojoj si. Nemoj da umireš osim na toj vjeri na kojoj si. To je vjera Islam. Čitaj brojne kur'anske ajete, la hasre leha, u kojima Allah dželle vala naređuje tevhid, da se obožava Allah jedan jedini. Obavezno nakon te naredbe dolazi lijepo obhođenje prema roditeljima, prema komšijama, prema bližnjoj rodbini, prema siročadima, jetimima. Obavezno, iz čega islamski učenjaci zaključuju da tvoj ibadet Allahu dželle vala, tvoj tevhid, tvoj namaz, tvoj post neće biti primjen ukoliko se lijepo ne obhodiš sa svojim roditeljima, sa svojom porodicom, sa svojim komšijama, sa svim ljudima. Poznat nam je dobro hadis da je žena ušla u džehennem zbog mačke, da su drugoj oprošteni grijesi, spominje se nemoral, razvrat zato što je napojila psa i u tome bila iskrena. Koja to vjera postiče na ovakvo ponašanje? Jedino islam. Pa vredno je li molito? Odužio sam. Kada bismo također pogledali koje nagrade Allah dželle vala daje sljedbenicima islama, muslimanima, ukoliko se drže ovakve vjere, ukoliko su svjesni blagodati, ovih blagodati islama, naći ćemo u hadisima, jel tako, naročito u vremenima fitne, smutnje, da onima koji se budu držali ovakvog islama, kakav je objavljen Allahom poslaniku alihi salam, da će imati nagradu 50 ashaba. Poznat vam je hadis. Doista dolaze dani strpljenja nakon vas, u kojima će onaj koji se bude držao islama imati vrijednost 50. Kažu ashabi, 50 nas ili njih? Kaže, 50 vas. Hamsine minkum, 50 od vas. Koliko bi čovjek želio, volio da je bio u njihovom vremenu da gleda plemento lice Allahovog poslanika, alihi salzom, da naslađuje svoje oči njegovim izgledom, da bude u društvu Ebu Bekra, Omera. Nismo. Allah je tako odredio da živimo u ovom vremenu, ali nam je dao mogućnost da imamo otprilike njihovu vrijednost, da se držimo vjere s kojom je Allah zadovoljan, potpune, sveobuhvatne vjere. Spas od zablude. Ako se budeš držao islama, ne budeš tražio mimo njega ništa, bit ćeš na uputi. Ostavio salam iza sebe, dvoje, ukoliko ga se budete držali, nikada nećete zalutati. Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ostavio sam knjigu i moj sunnet. U drugoj rivajetu, knjigu i moju porodicu. Kogod bude tražio uputu, tražio pravi put, tražio na čemu će se smiriti svoje srce i sebe, smatrajući da je to pravi put mimo Kur'ana i sunneta, to je zabluda. To je zabluda. Pravi put jeste Kur'an i sunnet. فَاسْتَمْسِكْ بِلَّذِي اُوحْيَ إِلَيْكَ إِنَّكَ عَلَى سِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Kaže Allah dželle vala u suri Zuhruf, Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem, čvrsto se drži i traži od drugih da se čvrsto drže čega? Onoga što ti se objavljuje, doista si ti na pravom putu. Ne može se biti na pravom putu osim pridržavajući se, i to nekako, već čvrsto onoga što je objavljeno poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem, knjiga i sunnet. Suru Jasin znamo svi, otprilike početak slušamo. Toliko slušamo da malten znamo. Na početku Allah subhanahu wa ta'ala kaže, Jasin, Al-Qur'an il-Hakim, inneke la minel murselin ala sirati mustaqim. Jasin, tako mi ovog mudrog, ima mnogo tumačenja Kur'ana, doista si ti jedan od poslanika na pravom putu. Čovjek ne može biti na pravom putu osim slijedeći poslanika, a poslanici su bili na pravom putu zato što su im objavljivane knjige i živjeli su po tim knjigama. Ne može čovjek biti na pravom putu osim putem knjige i sunneta, putem Kur'ana i sunneta. I mnogo šta drugo. Postojanost, častina, ponos, ugled, ponos, da se ponosiš svojom vjerom. Između ponosa i oholosti je velika razlika, možda tanka nit, ali u značenju velika razlika. Da se ponosiš svojom vjerom je prijeko potrebno, a oholost je bolest. Ne smiješ se oholiti ni nad kim. Ali da se ponosiš svojom vjerom, što si musliman, da ti je drago,
to će te podstaknuti da širiš svoju vjeru, da pričaš drugima o svojoj vjeri, da se ne stidiš nikoga da praktikuješ svoju vjeru. To je ponos, a ne oholost. Oholost je da prebacuješ drugima, a ti ništa se posebno nisi promijenio. Tamo kod nas ima jedno selo, poznato. Hoće ljudi da piju, pored magistrale postoji ta njihova birtija. I došao jedan preko druge strane, Srbin, s njima pije. I oni piju, te trezne se. Možda nije primjer da spominjem ovdje, ali eto. I kaže, eto, ja bi nekako da primim islam. Bio bi ja musliman. Kaže, oni, ne, moraš da klanjaš, moraš da postiš, moraš da se čuvaš harama, ne smiješ pustiti, ne smiješ piti. A kaže, daj meni tako, ko što ste vi. A kaže, ne može, ovako se moraš od... Pribacuje drugome. Kaže, moraš da to radiš, on ništa ne radi. Kaj ne, ovakav se moraš samo rat. Dobro, braću. Islam je, dakle, posebna Allahova blagodat. Ništa se ne može s njom porediti. I kogod te pretekao u nečemu drugom, ne obaziri se na to. Sve dok si musliman, ti si gornji. Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Vi ćete biti gornji ako budete vjernici. Kako kaže Dželavala. Sa islamom, jedino islamom ulazi se u džennet. Sa islamom, čuo si kur'anske ajete, te tenezzalu alihimun melaike, inna ladhina kalu rabbuna Allahu thum istakam. Oni koji kažu naš gospodar je Allah, zatim ustraju na tome, u islamu žive po tome, dolaze i meleki koji im donose radosnu vijest. Nemojte strahovati od onoga što vas čeka na sudnjem danu i nemojte se žalostiti zbog onoga što vas je prošlo na dunjaluku. Radujte se džennetu koji vam je obećan. To je samo sa islamom. Samo sa islamom postižeš Allahovo zadovoljstvo. Samo sa islamom iliku da gledaš u Allahovo plemenito lice. To je posebno blagodat. Ali se trebamo zapitati koliko smo svjesni ove blagodati. Koliko smo svjesni blagodati to što smo muslimani. Kažem, kako rekao na početku, osoba koja je bila nemusliman, pa primi islam, to svi vidimo. Nema kod njega šta je farz, šta je sunnet. Sve. Nasli da se što je god moguće više upozna sa islamom. Što god sazna, upozna, praktikuje, radi. Ne samo da se zadrži na sebi, već svoje roditelje, svoju suprugu, svoju djecu, svoje kolege, svoje društvo, okolinu, nasli da promijeni. Ne stidi se nikoga. Djevojka, kada primi islam, pokriva se odmah. Mi i dan danas kuburimo sa svojim ženama, nisu pokrivene kako treba. Mi i dan danas, djeca nam, ženska djeca, dođu u godine punoljetstva, nisu pokrivene. I sad belaj pokrit. Naravno da je belaj. Što nisi od početka govorio o tome. Oni se ne stide nikoga. Oni se stide Allaha dželavala. Traže samo Allahovo zadovoljstvo. Šta je s nama? Pazite, jedna posebna blagodat, ja ne znam, možda među vama ima ljudi koji su primili islam, čiji su roditelji nevjernici. Braćo, kad neko od nas umre, od nas, čiji su roditelji muslimani, djeca muslimani, supružnik musliman, možeš mu proučiti dovu. Možeš za njega udjeliti sadaku. Možeš za njega obaviti hadž i umru, je li tako? Nemuslimani koji prime islam, a njihovi roditelji ostanu nemuslimani, ne mogu im uputiti dovu. Ne može za njega ništa udijeliti. Ne može za njega ni jedan dan postiti. Za njega umru i hadž obaviti ne može. Smo li svjesni blagodati? Šta je nama? Zašto ne vrednujemo islam koliko bismo trebali? Zašto se ne podučavamo našoj vjeri? Kako rekao, i dan danas mi imamo problema sa namazom. I dan, jel treba, jel ikindija? Zar je tako blizu ikindija? Nisam. Ako Bog da, s ovim završavamo, inša Allahu Teala, oko 6 drugo je predanje. Subhanakallahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.